Hercegovine, futbolski klub Železničar, futbolski klub Sarajevo. Za goste večeri se igraju. Glavni trener Simon Režman. Za futbalski klub Šarko Šarko Čarko Prima, Gerda Kruti, 3 Stefan Radinović, 4 Nemanja Cavni, 6 Vadim Cocan, 7 Sulejman Krpi, 8 Nedim Meki, 10 Abel Hinoš, 14 Zemir Štiri, 20 Haron Karić, 23 Aleksandar Plotević i 24 Marin Galić. Glavni trener Bruno Akrapović, glavni sudija večerašnje utakmice Emil Zim, pomoćnici Adnan Novalić i Primatić, četvrti sudija Miloš Hribović, delegat Jasmin Nemišević, kontrolor